Da li je obrazovan čovjek? Ja vjerujem, vidi bolje i u stanju da vidi opći interes. Manje obrazovan čovjek, teže ga vidi. O tome možemo raspravljati. Vrlo je teško, dakle, jednom čovjeku koji je neobrazovan, koji nije pročitao određen broj knjiga, koji se nije susretao sa drugim i drugačijim, sad on, pa ste za takvu odluku da on izađe iz svoje one uske sebične perspektive, da on sad nešto promišlja, razmatra zakon, kako bi to moglo uticati na one koji nisu kao on. Pa vrlo teško, vrlo teško. Ali šta da radimo, jel? Da. Šta da radimo? To mene nije jasno. Znači, to je paradoks demokratije. Da, za bilo koji posao ja trebam imati određene kvalifikacije, ali da vodim državu ne treba. To se meni malo nelogično. To je i ljepota i prokletstvo demokratije.